U Užicu je na stadionu Radomir Antić održan peti po redu memorialni turnir Miloš Mitić posvećen prerano preminulom paraolimpijcu, osvajaču srebrne medalje na paraolimpijskim igrama Rio 2016. Uz podršku Paraolimpijskog komiteta, organizatori ovog turnira su Atletski klub Pogledi iz Beograda, čiji je Mitić bio član, i Atletski klub Pora iz Užica, grada u kojem je Mitić rođen. Memorialni turnir Miloš Mitić u Užicu je održan prvi put uz prisustvo velikog broja srpskih paraatletičara, ali i sportista, paraolimpijaca iz Indije i Crne Gore. Užice je jedno lepo atletsko mesto, paraatletsko, i to je grad koji nas podržava. Svakako da ova veliki broj takmičara, iznenađen sam zbilja, od Indije do Crne Gore, jeli, sa domaćim šampionima, pokazuje da taj sport živi u Srbiji, ima uspeha. Drago mi je što je posle toliko godina ovdje ipak organizovan i ovim putem zahvaljujem Atletskom klubu Pora i Atletskom klubu Pogledi iz Beograda, koji su organizatori ovog takmičenja i koji su ovdje sada naši domaćini. Tako da jako mi je drago što su došli sportisti u ovolikom broju da podrže našu ideju, da se Milošev lik nikad ne zaboravi, da uvek živi kroz ovaj turnir, ali on svakako živi u našim srcima. Ovo takmičenje je prelepo iz razloga što se okupljamo radi memorialnog turnira Miloša Mitića i što smo došli u velikom broju da podržimo to što je on radio i mi što radimo, što smo nastavili sportom da se bavimo kao i on što se bavio. Dosta je došlo vrhunskih sportista, osvajača medalja sa evropskih, svjetskih, paraolimpijskih medalja. Danas da ispoštujemo Miloša, našeg druga Mitića. Po prvi put se organizuje ovo takmičenje ovdje u Užicu. Naravno, peti je memorial turnir. Dosta je se ljudi odazvalo, hvala svima u svakom slučaju. Nastupi srpskih paraatletičara kako na domaćoj, tako i na evropskoj i svetskoj sceni su pod pokroviteljstvom Srpskog paraolimpijskog komiteta. Pod pokroviteljstvom ovog komiteta održan je i memorialni turnir Miloš Mitić. Kontinuitet u njihovom radu i upornost dovode do ovog što je Zaka rekao, ove zlatne medalje i osvojene medalje u svjetskom prvenstvu. Paraolimpijski komitet ima inače 17 svojih saveza i redovna takmičenja u svetu, svjetska, evropska, olimpijade. Nikada do sada nisu bili bez velikog broja medalja za reprezentaciju Srbije i to je ono što krasi zapravo sport njihov i njihovu, znači, povredu, da li je urođen neki nedostatak, da li je stečena povreda, ali te pobjede koje su, kad to prebole, jeli, imale, pobjeda sljedeća je da počne takmičenje, a najveća je ova, jeli, kada osvaju medalje. Ove godine sa nedavno održanog svjetskog prvenstva u Parizu, srpski paraatletičari vratili su se sa 5 medalja. Saška Sokolov je osvojila dve srebrene medalje, Nemanja Matijašević srebrenu medalju, Aleksandar Radišić bronzanu medalju, Filip Graovac bronzanu medalju. Dosta ljudi što je išlo sa nama da nas podržava, hvala im i na tome. Sa svjetskog prvenstva koje je održano u Parizu ove godine, osvojio sam bronzanu medalju i to je moja prva medalja sa svjetskog prvenstva u atletici. Također osvojio sam i bronzanu medalju u Poljskoj na evropskom prvenstvu, također je bila bronzana, i imam jednu medalju iz stonog tenisa, pošto sam pre atletike trenirao stoni tenis i to je bilo 2013. također bronzana medalja na evropskom prvenstvu u Italiji. Ja sam počela sa državnog takmičenja, sa nekim bronzanim medaljama, dok došlo je to i zlato. U Hrvatskoj sam isto imala zlato koplje disk, u Italiji na Grand Prixu tu sam imala srebrno i koplje i disk. Tako sada idemo rezultatima da vidimo ka svjetskim i evropskim. Miloš Mitić, kome je posvećen memorialni turnir ove godine, prvi put održan i u Užicu, bio je srpski atletičar i paraolimpijac rođen u Užicu, a od 2011. godine bavio se atletikom za osobe sa invaliditetom, disciplina bacanje čunja. Najveći rezultat postigao je na paraolimpijskim igrama 2016. godine, kada je osvojio srebrnu medalju. Miloš Mitić preminuo je 2018. u 31. godini života.